Poštovani gledalci, pratite emisiju Vesti informativnog programa Radio Televizije Braničevo za četvrtak 9. avgust tekuće godine. I odmah po običaju na početku da pogledamo koje su to vesti obeležile dan za nama. Nastavljaju se radovi na saniranju posledica nedavnih poplava u opštini Žagubica. U toku su pripreme za praznik Tumanskih svetitelja. U subotu u Kamenovu treća jarijada. Festival mladih od 10. do 12. avgusta u sportskom centru Golubac. 13. pasuljada u subotu u gradskom parku u Velikom Gradištu. Nastavljaju se radovi na sanaciji od posljedica katastrofalnih poplava koje su nedavno zadesile opštinu Žagubica. Pomoć je uputio i Crveni krst Srbije, a pomoć možete uputiti i vi, poštovani gledoci, što putem donacije na žiro račun, što putem donacije u sredstvima. Organizacija Crvenog krsta Srbije na pozive Crvenog krsta opštine Žagubica i štaba za vanredne situacije opštine Žagubica i dalje pravovremeno deluje i pomaže lokalnoj zajednici u teškim trenucima, te je dopremljeno 20 mašina za isušivanje vlage. Istovremeno je od strane ovlašćenih lica Crvenog krsta Srbije u Žagubici 7. avgusta održana i obuka za 15 lica koji će raditi sa sušilicama u poplavljenim domovima. Obuku su održali predstavnici nacionalnog tima i članovi mobilno-tehničkog tima Crvenog krsta Srbije Milan Terzić i Ivan Jovanović, prezentujući način rada sa sušilicama, postupak i tehniku primjene kako bi se na što efektniji i najbrži mogući način ukazala pomoć i, što je najvažnije, posao obavio valjano. Tom prilikom je Milan Terzić istakao da će, u zavisnosti od toga koliko je u prostoru prisutna vlaga, a i na osnovu pređašnjih iskustava, jedna sušilica u jednom poplavljenom domaćinstvu biti 5 do 10 dana i za to vreme bi vlaga trebalo da se u potpunosti povuče, jer sušilica u proseku 3 do 5 puta, kako kaže, ubrzava proces sušenja prostorija, što će značajno doprineti samom procesu osposobljavanja prostora za normalizaciju života žitelja Žagubice. Sušilice će biti postavljene prema kategorizaciji koje bude odredila opština, štab za vanredne situacije opštine Žagubica. Prvenstveno najugroženije domaćinstvo će biti prioritet pri postavljanju sušilica. Da li će građani moći da rade sa sušilicama ili na sušilicama rade sa sušilicama isključivo obučena lica? Postavljanje sušilica će raditi obučena lica Crvenog krsta Žagubica i odmah će na samom terenu vršiti se edukacija samih domaćina, tako da će u daljem periodu domaćini sami da radi. Inače, svakodnevno će volonteri Crvenog krsta Žagubica obilaziti domaćine i jednostavno nadgledati rad tih sušilica. Nakon sprovedene obuke, predstavnici mobilnog tima Crvenog krsta Srbije koji rade na postavljanju sušilica u poplavljenim domovima u naselju Žagubica krenuli su na teren gde ih je zatekao i sa njima i razgovarao Aleksandar Vulin, ministar odbrane u Vladi Republike Srbije, obilazeći zajedno sa predstavnicima lokalnog rukovodstva i Safetom Pavlovićem, predsednikom opštine, poplavljena mesta u Žagubici. U toku su pripreme za praznik Tumanskih svetitelja. Bratstvo manastira poziva vernike na radnu akciju. Po običaju, 21. avgusta je u manastiru Tuman Velika svetkovina, praznik Svetog Zosima i Jakova, kada se ovde okuplja na hiljade ljudi iz različitih krajeva zemlje, jer se u brojnim gradovima organizuju posebni autobuski polasci put Golubca. Ove godine, na taj dan, osim obeležavanja praznika Tumanskih svetitelja, vernici će moći da prisustvuju i osvećenju manastirskog konaka. Na uređenju ovog dela kompleksa se intenzivno radilo prethodnih nedelja, kao i na oslikavanju nove sale. Reč je o kompoziciji fresaka koje između ostalog prikazuju Isusa Hrista, svete arhanđele, svetog Zosima i Jakova, scene iz žitija ovih svetaca, povest o donošenju svete ikone Bogorodica Kurskaja u manastir Tuman i njenim čudima, kao i donošenje moštiju svetog Nektarija. Kako posla pored veliku svetkovinu još uvek ima, iz Tumana je upućen poziv svima koji žele da pomognu uređenje porte i konaka da u manastir dođu za vikend 11. i 12. avgusta. U subotu se u Kamenovu održava treća jarijada. Skup takmičarskih ekipa je u subotu u 14 časova na odbojkaškom igralištu. Samo takmičenje počinje u 15 časova, a proglašenje najboljih je u 20 časova.
U Golubcu se za vikend održava festival mladih. Festival priređuje Narodna biblioteka Veljko Dugošević u saradnji sa turističkom organizacijom Golubac, a pod pokroviteljstvom opštine. U okviru festivala održat će se koncerti, tribine, bioskop na otvorenom, maskembal, izložba fotografija i crteža. Prvog dana, 10. avgusta, planirana je tribina Jazasa Mladi su snaga u sali IDF-a od 12.30. Koncert benda Orthodox Celts je u 22, a predgrupa će u 21.30 biti bend Error. U subotu je koncert benda Ritam Nereda od 23.30. Predgrupe su Treće stanje, Nikolas Boleslavski i Kolaps od 22 časa. Drugog dana vikenda, 12. avgusta, bit će otvorena izložba fotografije i crteža mladih iz Golubca od 16 sati, dok maskembal i defile pod maskama počinje u 19 časova. Bioskop na otvorenom je od 21 sat, projekcijom diplomskog filma Miloša Čolića Pusti me da nađem srcu lek, a bit će prikazani i filmovi učesnika radionice filma. Za ljubitelje dobrog pasulja, pogotovo Gradištanca, za vikend pravi praznik. U Velikom Gradištu održava se pasuljada. 13. po redu pasuljada započinje ujutru od 9 časova izborom za najlepšu baštu i balkon grada. Od 15 sati počinje u gradskom parku takmičenje u kuvanju najpoznatijeg pasulja Gradištanca. Specijalna nagrada dodeljuje se za najveseliji kotlić, a kuvanje traje oko 3 sata. U isto vreme, u gradskom parku, krčkaće se i pasulj kome se svi posetioci najviše raduju zato što će moći da ga degustiraju besplatno. Pasulj za degustaciju kuva Vojska Srbije, a garnizon je iz Požarevca. Najuspešnija ekipa bit će proglašena na velikoj sceni u toku večernjeg koncerta. Kako dolikuje ovoj manifestaciji, od 21 čas počinje veliki narodni koncert na kome će nastupiti Nemanja Kujundžić i Snežana Babić Sneki. A sada vreme je za vreme. Hoće li sunce nastaviti i dalje da prži, saznaćemo od mog kolege Nikole Majkla Radosavljevića. Hvala Vlado. Na svu sreću za one koji još uvijek nisu pokupili seno, sunce će nastaviti da prži. U petak nas očekuje veoma sunčano i toplo vreme. Vetar slab i umeren, jugoistočni. Minimalna temperatura od 12 stepeni, maksimalna dnevna do 27. Toliko u vremenskoj prognozi za petak. I za kraj da pogledamo još jedan puta vesti koje su obeležile dan za nama. Nastavljaju se radovi na saniranju posljedica nedavnih poplava u opštini Žagubica. U toku su pripreme za praznik Tumanskih svetitelja. U subotu u Kamenovu treća jarijada. Festival mladih od 10. do 12. avgusta u sportskom centru Golubac. 13. pasuljada u subotu u gradskom parku u Velikom Gradištu. Ovo su bile vesti informativnog programa Radio Televizije Braničevo. Ostanite dalje uz naš program i prijatno!